Dobroveče, poštovani gledalci, pratite dnevnik radio televizije Gračanica. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas veliko ulaganje u visini od 9,5 milijardi dinara u srpska naselja u Metohiji i Kosovskom Pomoravlju. Vučić je velika ulaganja najavio putem svog Instagram naloga Budućnost Srbije, na kom je napisao: želimo da investicionim ciklusom od 9,5 milijardi dinara promenimo život ljudima. Investirat ćemo u srpska naselja u Metohiji, ali i u Kosovsko Pomoravlje. Želimo svuda da vidimo napredak, možemo to da učinimo jer imamo novca. Sve bi to bila prazna priča da nismo teškim reformama obezbedili uređenost javnih financija, poručio je predsjednik Vučić. Premijerka Srbije Ana Brnabić reagovala je danas na izlaganje albanskog predsjednika Iljira Mete na Jahorini i poručila da mu proces saradnje u jugoistočnoj Evropi ne prepoznaje takozvanu Republiku Kosovo i da nema mesta provokacijama. Meta, koji se obratio na plenarnoj sednici pre srpske premijerke, pozvao je Bosnu i Hercegovinu da prepozna realnost da je Kosovo nezavisna i suverena zemlja. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je također danas da je stavljena tačka na nesporazume u vezi sa izjavom premijera Bugarske Bojka Borisova o kosovskoj nezavisnosti. Bugarska je veliki partner Srbije, istakla je Brnabić i dodala da nema potrebe za tenzijama i zatezanjem odnosa između dve zemlje. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić sastao se na marginama neformalnog sastanka ministara spoljnih poslova država učesnica OEBS-a, koji se u organizaciji slovačkog predsjedavanja održava u Visokim Tatrama, sa ministarkom spoljnih poslova Bugarske Ekaterinom Zaharijevom. Razgovarali smo o svim nedavnim nesporazumima na našim relacijama. Te razgovore smo prethodno obavili i u našim ministarstvima spoljnih poslova sa ambasadorima i danas smo ustanovili, analizirajući kako je preneta informacija u pojedinim medijima, da je očigledno došlo do pogrešne interpretacije izjave Borisova, rekao je Dačić. Iz onoga što je objavljeno u našim medijima moglo se zaključiti da Bugarska upozorava Borela da mora da poštuje stav Evropske unije o tome da je Kosovo nezavisno, naveo je Dačić. Kako je rekao, to je za našu stranu veoma sporna izjava jer Evropska unija nije utvrdila da je Kosovo nezavisno i to nije jedinstven stav Evropske unije. Čak Evropska unija statusno neutralno označava Kosovo sa zvezdicom i fusnotom u svojim dokumentima. Međutim, iz onoga što smo upravo analizirali sa ministarkom Zaharijevom, suština onoga što je Borisov rekao jeste da je on zapravo odgovarao na pitanje o tome da li će Borel biti pristrasan, imajući u vidu da postoje primedbe na to što Kosovo nije priznato od strane nekih zemalja, a da je on rekao da će gledati da uvažava i stavove drugih zemalja Evropske unije koje su priznale Kosovo, rekao je Dačić. Bivši zamjenik direktora Američke centralne obaveštajne agencije za Balkan, Steven Mayer, rekao je da bi u kontekstu konačnog rešavanja pitanja Kosova bilo neophodno da predstavnici beogradske i prištinske vlasti sednu za sto na konferenciji bez učešća velikih sila i da postignu dogovor i rešenje o Kosovu. Mayer smatra da dosadašnja strategija Brisela da se razgovara o manjim stvarima uz izbjegavanje većih, statusnih, kao i pitanje suvereniteta, nije dobra. Poreska uprava Srbije uspešno je odbranila stav da Poreskoj upravi takozvanog Kosova nije mesto u intraevropskoj organizaciji poreskih administracija, saopštio je danas ministar financija Siniša Mali. To je odlična vest za Srbiju i još jedna potvrda da smo uspjeli da i na ovaj način potvrdimo nelegitimnost takozvanih kosovskih institucija. Naime, dokazali smo da se ništa na silu i bez dogovora sa zvaničnim Beogradom ne može postići, rekao je Mali, a navodi se u saopštenju ministarstva. Osnovni sud u Đakovici izrekao je uslovnu kaznu od 3 meseca zatvora i novčanu u iznosu od 200 evra Šabanu Beriši, koji je priznao da je 30. januara tekuće godine bagerom iščupao ploču otetim novinarima Đuru Slavoju i Ranku Pereniću na putu Velika Hoča Zočište u opštini Orahovac. Uslovna kazna se neće izvršiti ukoliko u periodu od godinu dana optuženi Beriša ne počini drugo krivično delo, navodi kosovski portal na albanskom jeziku Zakletva pravdi, a prenosi Udruženje novinara Srbije. Kako piše ovaj portal, osnovno tužilaštvo u Đakovici je podiglo optužnicu 19. februara ove godine protiv Šabana Beriše, stavljajući mu na teret krivično delo
uništavanje i oštećenje imovine iz člana 333 tačke 3 stav 1 Kosovskog krivičnog zakona. Prema optužnici, Beriša je 2. februara ove godine uništio ili učinio beskorisnom tuđu imovinu jer je bagerom oštetio obeležje dvojici srpskih novinara koji su nestali, uklonio i ostavio ga 20 metara dalje od mesta na kojem je bilo postavljeno. Međutim, u policijskom izveštaju u koji je UNS imao uvid, navodi se da je uklanjanje ploče etnički motivisano, da je ploča namerno uklonjena i bačena od mesta gde je postavljena, zašto je krivičnim zakonom propisana zatvorska kazna u trajanju do 3 godine. Presuda je izrečena, ali još nije dostavljena, pa je nejasno da li je tužilaštvo odustalo od kvalifikacije krivičnog dela kao etnički motivisanog, iako je okrivljeni potvrdio da je to bio razlog da sruši ploču ili je sud pak odbacio takvu kvalifikaciju, navodi UNS. Podsjetimo, kolege iz UNS-a kao i članovi porodica u maju ove godine postavili su 8. obeležje na kojem na srpskom i albanskom jeziku piše: ovde su 21. avgusta 1998. godine otete naše kolege novinari Đuro Slavoj i Ranko Perenić. Tražimo ih. Prvi put je pronađen počinilac ovog vandalizma. Novinari Đuro Slavoj i Ranko Perenić su 21. avgusta 1998. godine krenuli ka manastiru Sveti Vrači u Zočištu da urade prilog o povratku otetih monaha. Prema podacima dobijenim od njihovih porodica, posljednji put viđeni su u Velikoj Hoči u prepodnevnim satima. Greškom su krenuli ka Orahovcu, koji je u to vreme bio pod kontrolom OVK. Specijalni sud u Prištini ukinuo je pritvor Milošu Petkoviću, koje kosovsko tužilaštvo sumnjiči za ratne zločine nad civilnim stanovništvom u selu Mala Kruša u opštini Orahovac, jer tužilaštvo nije podnelo dovoljno dokaza za svoje tvrdnje. Petkovićev branilac, advokat Ljubinko Todorović, navodi da je prijava protiv Petkovića bila lažna, o čemu govori i odustajanje 3 navedena svedoka od davanja iskaza. Znalo se odmah da je to lažna prijava jer čovek od 1998. godine, od početka septembra do 17. maja kada je izvršena ekstradicija iz Mađarske, on nije bio na Kosovu, a tereti se za 25. i 26. mart kada je bio taj veliki zločin u Maloj Kruši, rekao je Todorović. Tužilaštvo ima pravo žalbe na to rešenje u roku od 24 sata, međutim, mala je šansa da ona bude usvojena, a odluka suda promenjena, budući da je sudija pustio osumnjičenog koji nema prebivalište na Kosovu i Metohiji. Ovaj postupak je u fazi istrage kosovskog tužilaštva bez podignute optužnice. Petković je inače bio uhapšen u Mađarskoj 6. septembra prošle godine i po međunarodnoj poternici koju je izdao Eulex. Iz Mađarske je izručen Prištini 17. maja ove godine, što je, kako prenose mediji, bio prvi slučaj izručenja od kada su ti organi od Eulexa preuzeli procese ratnih zločina. Petković je od tada do juče bio u zatvoru u Podujevu, a sada je pušten na slobodu. Rodom je iz Male Kruše, a sada živi u centralnoj Srbiji. Doktor Zdravko Vitošević izabran je za rektora Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Na Prištinskom univerzitetu u Kosovskoj Mitrovici završen je izbor rektora za naredni mandatni period. Na sednici Saveta Univerziteta za rektora jednoglasno je izabran doktor Zdravko Vitošević, redovni profesor Medicinskog fakulteta Univerziteta u Prištini. Vitošević je završio osnovne studije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Prištini, a magistarske i doktorske studije i specijalizaciju na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Član je Srpskog anatomskog društva, Lekarske komore Srbije, sekcije za kliničku i primenjenu anatomiju SLD-a, autor je i koautor oko 80 naučnih radova, učesnik i rukovodilac više domaćih i međunarodnih projekata, autor više monografija, udžbenika i priručnika. Dobitnik je i više priznanja. A upis đaka u srednje škole u prvom upisnom roku počeo je juče, a završen je danas. Nakon ovoga će biti objavljena preostala slobodna mesta, a u gimnaziji u Šilovu na 2 smera upisano je blizu 30 učenika. Nakon polaganja male mature, predaje liste želja i rasporeda učenika po srednjim školama, u okviru prvog upisnog roka na red je došao i upis. Učenici su raspoređivani po srednjim školama na osnovu bodova koje su dobili za uspjeh u posljednja 3 razreda osnovne škole, sabranih sa bodovima koje su osvojili na polaganju završnog ispita i na osnovu popunjene liste želja,
kojim su mogli da izraze svoje afinitete i interesovanje za određene obrazovne profile. Gimnaziju u Šilovu upisalo je 26 učenika, na prirodno-matematičkom smeru 7, a na društveno-jezičkom 19 učenika. Upis je protekao dobro. Danas je manje gužve, juče je bilo više. Dva smera imamo, prirodno-matematički i društveno-jezički. Veće interesovanje je za društveno-jezički smer. Tu smo upisali oko 19 učenika, dok je u prirodno-matematički malo manja zainteresovanost, samo 7 učenika, ali nadamo se da će i tu biti oko 10. Dva odeljenja su ovde u Šilovu, prirodno-matematički i društveno-jezički i jedno odeljenje u Pasjanu prirodno-matematički smer. Nakon završetka prvog kruga, oni koji nisu uspjeli da se upišu u željenu školu predavaće dokumenta za drugi upisni rok. Konačan raspored po školama i obrazovnim profilima bit će objavljen 16. jula. Književnica i glumica Radmila Knežević, rođena Prizrenka, bila je gošća emisije Put do uspeha radio televizije Puls. O tome kakva sećanja nosi na svoj rodni Prizren, grad koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim i koliko je i danas za njega vezana, o književnosti i glumi razgovarala je sa autorkom emisije Brankom Milenković. Prizren, carski grad na Bistrici, grad svetinja, grad muzej. Ko jednom ovde dođe, osjetit će se kao da mu oduvek pripada, kaže književnica i glumica Prizrenka Radmila Knežević. Mnogi ljudi misle da su poreklom iz Prizrena, a to je iz razloga što Prizren nije geografska odrednica, Prizren je stanje duha. I u njemu je sadržana suština našeg pravoslavnog bića i našeg naroda. I svi znamo da u stvari naši duhovni i drugi koreni vuku poreklo iz Prizrena i zato Prizren koji pleni svojom lepotom, svojom tradicijom, svojom multikulturalnošću, svojom znači nekom i geografskom i duhovnom lepotom, on nikoga ne može da ostavi ravnodušnim, a kamoli nas koji smo rođeni u njemu. Kneževićeva pamti svoje detinjstvo i mladosti, druženje sa vršnjacima svih nacionalnosti. Ističe da su svi koji su živeli u Prizrenu bili velike lokal patriote, što ih je povezivalo bez obzira na nacionalnost. Kaže da je bilo važno da si Prizrenac, a ne koje si nacionalnosti. Ja i dan danas kad odem u Prizren imam prijatelje koji su druge nacionalnosti i ne mogu da ne kažem da svuda ima i dobrih i loših ljudi i zaista posebno, recimo moja dobra prijateljica je Turkinja, mi smo stalno zajedno kad ja odem dole, kad boravim u Prizrenu, tako da ima svuda ima i dobrih i loših ljudi, a mi smo se naravno ranije i družili, izlazili na neka zajednička mesta. Ono što je tipično za ovaj grad je specifičan prizrenski dijalekt koji pripada prizrensko-timočkom i koji se razlikuje od svih dijalekata koji se govore na Kosovu. Dosta proučavam taj govor i radim trenutno na jednom projektu skupljanja tih narodnih izreka, idioma i reči iz prizrenskog govora, što je ranije radio naš poznati prizrenac Dimitrije Čemirikić, izdao knjigu o tome, o starom prizrenskom govoru i to je, međutim, vremenom su se pojavili neke druge reči i tako dalje, tako da ja dosta toga sakupljam, a inače pišem pesme na tom dijalektu, jeste na tom lokalnom dijalektu i u zadnjoj toj mojoj zbirci koju sam objavila, zbirci pesama Kap sunca, ima nekoliko pesama koje su na tom prizrenskom dijalektu. Prizrenci su inicijativu o očuvanju prizrenskog dijalekta pokrenuli i na društvenim mrežama. Ima više grupa koje su osnovali i vrlo su aktivni u prikupljanju i predstavljanju reči koje koriste. Mi smo počeli virtualno da živimo prizrenskim životom i tu kao postavljamo slike i onda imamo taj osjećaj da kao postavimo sliku šadrvanske česme i onda kao imamo osjećaj da kao mi kao sad popili smo već vodu čim smo videli sliku, mislim ono slika kaljaje pa već smo se popili, već smo na brdu. Tako da je ta komunikacija zaista, meni je to veoma bitno zato što je jezik tekovina jednog naroda i ne treba se uopšte stideti.
Preovlađuje priča o ljubavi prema Prizrenu i književnosti. A otkud onda gluma? Ne znam nija odakle gluma. Ja sam počela da studiram tu književnost i onda sam upisala na druge godine književnosti glumu. Družila sam se tako s tim umetnicima u Prištini i onda ajde kao ja da probam glumu i odmah su me primili ovo. Kao ovo volako. Mislim, to sam ja za čas odmah završila i tako nije bilo nikakvih problema. Odmah sam počela da igram u Prištinskom pozorištu, tu sam ostala do bombardovanja, ono, uloga za ulogom i tako dalje. Tako da, eto, nije to sad meni bila onako neka velika ljubav, ja sam više onako knjiški tip. Radmila Knežević je diplomirala književnost i srpski jezik na Filološkom fakultetu i glumu na Akademiji umetnosti Univerziteta u Prištini. Bavi se književnošću, glumi u Prištinskom narodnom pozorištu u Gračanici, u kojem je autor više dečijih predstava, članica je Međunarodne organizacije za profesionalni razvoj pozorišta za decu i mlade Asitej, direktorka dramskog studija u Budvi. Dobitnica je više književnih i nagrade na festivalima za drame koje je napisala i režirala. Na osnovu prvih otkosa u Gračaničkom ataru, prinos hlebnog žita biće ipak zadovoljavajući i kretaće se od 2,5 tačnije do 4 tone po hektaru, što je na nivou višegodišnjeg proseka. Iako mnogo toga od početka setve i tokom razvojne faze nije bilo naklonjeno ozimim kulturama i pored toga stanje ovih useva u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu je ipak zadovoljavajuće. To potvrđuju i prvi otkosi hlebnog žita koji su pali u Gračaničkom ataru. 5. ili 6. decembra ovo sejano, da vam kažem pošteno. I s obzirom na to kad je sejano, može li se reći da su prinosi? Prinosi su dobri, ali nismo ni ulagali mnogo, da vam kažem pošteno. Ja nisam bio siguran da će to biti. Ipak sa veštačkom đubrivom smo smanjili. Na 30% manje nego što bi trebali da bacimo. Nismo računali, ipak je blaga zima bila. Nije loš rod, ali cene nisu dobre. I na koliko ste vi zasejali pšenicu, koliko ima? Negde oko 3 hektara. A nešto sam i presejao. Bila pšenica retka, pa sam bacio ječam, nisam to ovršio, ali bit će za stoku, držimo svinje, držimo kokoške, krave i tako to. Ono što bi po mišljenju ratara moglo da znatno umanji prinose hlebnog žita na ovom području je pojava korova u znatno većem obimu nego uobičajeno. Ljudi su malo požurili sa prskanje, onda je Dibaljovas posle prskanja niko, tako da malo će da umanji prinos, ali ne toliko. I drugo utiče na isto, i toplotno vreme ovo isto zrno je žuravo, hektolitarska težina, juče smo nešto žnjeli, on nije zadovoljavajuća, 74%. Mislim, fenomenalna je ona 86 do 88% hektolitara, ali šta je, tu je, mi ne možemo protiv Boga i ovo. A ono što svakako ne ide na ruku vama ratarima je to što svi inputi proizvodnje rastu, a cena pšenice je 18 centi kao na prošlogodišnjem nivou. Pa cena je na prošlogodišnjem nivou, a prskali smo po 2 puta, negde i po 3. Tečnost je skupa, nafta je skuplja, đubre je skuplja, sve je to skupa, naša cena našeg proizvoda je standardna. Po rečima stručnjaka, očekivani prinos u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu kretaće se od 2,5 do 3 tone po hektaru gde je sejano žito iz ambara i gde su izostale neophodne agrotehničke mere, pa do 4,5 tone gde je sejano kvalitetno seme i primenjena puna agrotehnika. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i još malo svežije vreme sa kišom i pljuskovima koji će na jugozapadu, jugu, jugoistoku biti praćeni grmljavinom i jakim i olujnim severozapadnim vetrom uz mestimično veću količinu kiše. Na severu suvo sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 19 stepeni, najviša dnevna kretaće se od 20 do 24 stepena. Uveče i u toku noći u svim krajevima očekuje se razvedravanje. Pratili ste dnevnik Radio Televizije Gračanica. Zahvaljujem na pažnji.